U nedelji za nama cene primarnih poljoprivrednih kultura zabeležile su rast, a obim prometa povećan je za čak 137,9%. Preko produktne berze ove sedmice je prometovano ukupno 5.925.000 tona robe. Tržište kukuruza zabeležilo je najviše aktivnosti ove sedmice, a fokus učesnika na tržištu bio je usmeren na kukuruz bez analize na aflatoksin. Berzanski ugovori zaključeni su u cenovnom rasponu od 19 do 20 dinara za kilogram bez PDV-a, u zavisnosti od analize na aflatoksin i pariteta. Tržište soje ove sedmice je bilo pasivno, uz izuzetno slabu ponudu i tražnju, te nije došlo do zaključenja kupoprodajnih ugovora. Kao i prethodne nedelje, i ove je na tržištu pšenice tražnja bila slabija od ponude. U drugoj polovini sedmice došlo je do povećanja aktivnosti, a berzanski ugovori zaključeni su u cenovnom rasponu od 22,65 do 23 dinara za kilogram bez PDV-a, u zavisnosti od parametara, kvaliteta i pariteta.